ekonomski desni populizam koji mi danas, nažalost, živimo, gdje već imamo narativ da je inflacija dobra za državu, pa nema veze što nije dobra za građane, gdje nas neko ubjeđuje da bez obzira što danas sa 450 eura ne možemo da kupimo ni dio onoga što smo mogli prije njihove ekonomske reforme za 250, da je to svakako nominalno ili veće i da mi treba da uživamo, gdje trpimo povećanje poreza, presipanje šupljeg u prazno, gdje se ti ekonomska reforma kroz programe Evropa sad 1 i 2 predstavlja kao vrhunski domet ekonomske misli, a zapravo je neko ukinuo izdvajanje za PIO ili izdvajanje za zdravstvo i prebacio ga na osnovnu zaradu.